Prvi Tomas Miller. Tomas Miller i 1-0 Tomas Miller, bio siguran. Sada prvi šutira za ekipu Salzburga i gol. 1-1. Drugi šutira Robben. Preko gola Arjen Robben. Katastrofa. Sada odbrani golman Bayern. Kreten jedan total. Treći šuta bila Ribery. Promašio Ribery. Dva naka gola je da se promašio. Konstantin Rauch dao jedan gol Rauch. Ponov Rauch siguran. Sada Gomez, Mario Gomez šutio četvrti. Pogodio je Mario Gomez za 2-2. Stativa sada, sve se tresla od stativa. Filip Pah, Lenigan i kapitan Bayerna, po sredini 3-2. Prednost su dojela Bayerna. Evo, prilike i 3-3. Sada Lajči stigla na 3-3, 4 penal, sad naredni, Bastian Schweinsteiger šutira. Vrlo siguran, Schweinsteiger, 4-3. Lala šutira naredni za Leipzig, 4-4, nevjerovatno. Sada Diego Contento, mira, strano i promašio čitav gol Diego Contento. Nevjerovatno. I gol, pobjeda Salzburga.